Ono što je važno da znamo da cene na tržištu ne diktiraju trgovci trgovačke marže se nisu menjale godinama unazad. Ovakva jedna mera jeste dobra pre svega da psihološki potrošačima pošalje jednu poruku da su cene na našem tržištu stabilne. I važno je da je ta mera vremenski ograničena na 60 dana i a, činjenica je da mi na globalnom nivou imamo konstantan rast u posljednjih godinu dana cena. Taj globalni trend se preliva i na naše tržište međutim ukoliko nastavimo da jačamo ekonomski patriotizam i ukoliko motivišemo građane da kupuju domaće proizvode, te globalne posledice će po našoj ekonomiji biti manje. Planirano je sad u za prvu ruku da kažem da uredba važi narednih 60 dana, s tim što je vlada ostavila mogućnost da ukoliko se ne stabilizuju situacija na tržištu, ukoliko i dalje nastave da raste cene inputa i srvina, naravno ostavila mogućnost i da produži ovu uredbu za naredni period. Uredba propisuje da su proizvođači dužni da izbacuju robu u nekim prosecima za poslednjih 12 meseci, tako da smo se u tom smislu zaštitili uredbom. Uredba je na razumevanje i kod proizvođača i kod trgovaca, tako da ne očekujemo da kaznama budemo uticali da se uredba poštoje.